tradicionalni prijatelj. Da li Rusi žele da se rat završi ili kažu strpljivi smo, idemo do kraja, uzećemo i Kijev i tako dalje? Svako bi želio da se rat završi što prije i vjerovatno i ruska i ukrajinska strana, ali ni jedna ni druga nema u ovom momentu snage, kapaciteta da zada završni udarac, tako da bilo je mnogo ljudi koji su bili onako bliski da povjeruju u sve što nam je dolazilo iz propagandnih krugova iz Ruske federacije, tipa da je napad na Kijev bio da se razvuče vojska sa Donbasa, da Ukrajinci povuku vojsku sa Donbasa. Pa ako su oni povukli vojsku sa Donbasa, zašto ste više od dvije godine ravno zauzimali Avdejevku, ako je tamo bilo slabije? Tako da vjerovali su u sve kada je recimo desila se katastrofa u Harkovskoj oblasti, da je to strateško povlačenje, pregrupisavanje i da će doći do velikog, novog, velikog udara, ne znam koliko tenkovskih armija. To su govorili ljudi ovdje. Da je to, eto, planski ostavljeno. A bili su do grada, stigli su do samog grada. Da je to bilo planski ostavljeno. Ne, ja govorim za septembar 22. kada su izgubljeni Kupjansk, Izjum, Balakleja, Volčansk. Skoro sve što su zauzeli u Harkovskoj oblasti. Kompletna Harkovska oblast je izgubljena. Tada neka sela su kasnije povraćena. Ali, dakle, govorili su da je sve to i u momentu kada su očekivali taj veliki udar, desilo se napuštanje Hersona bez borbe. I tada su, tek tada su pojedini ljudi koji su ovako epski doživljavali Rusiju, shvatili da tamo stvari ne idu tako kako se očekivalo. Međutim, stvari ne idu tako kako su očekivali Ukrajina i Zapad, posebno posle propasti kontraofanzive na Zaporožju u junu mjesecu. I katastrofalni gubitak kako je Ukrajina imala tu. Preko 100.000 vojnika su izgubili i sada njima je od deficita zapadnog oružja mnogo veći problem deficit žive sile. Oružje se može napraviti, a... Gde su im F-16 avioni? Evo, od septembra je trebalo već odavno da lete ukrajinskim nebom. O F-16 avionima se priča ravno godinu dana, da je već počeo proces obuka, dodjeljivanje. Mislim da je tu ključni problem što ti avioni ne mogu da polete s ukrajinskih aerodroma. Davno bi ih oni dobili da oni mogu da polete sa ukrajinskih aerodroma. Aktivno je nekoliko aerodroma, tu je recimo vrlo bitan Starokonstantinov u Hmeljnickoj oblasti, Dnjepropetrovskoj, mislim da je aerodrom Školjnik od Odese, također odatle mogu da polete neki avioni. Kad je bio ovaj masovan napad na Krim prije neki dan, Ukrajina uspjeva podigne 10 aviona, Su-24, Su-27 i MiG-29. Dakle, još uvijek ih imaju, međutim, ti avioni i ti aerodromi su napravljeni u vrijeme Sovjetskog saveza. Oni su pravljeni za sovjetsku tehniku. MiG F-16 traži idealno čistu pistu, dužu pistu, znači traži druge uslove koji u ovom momentu ne mogu da se po svoj prilici realizuju i ispoštuju od strane ukrajinske vojske. To je glavni razlog zašto ih nisu dobili. Nisu spremni da idu odatle, vjerovatno ni Poljaci da daju svoju teritoriju da oni polijuću iz Poljske, jer ta teritorija bi postala onda legitimna meta ruskih raketa i Rusi su pokazali da se oni ne plaše da napadnu i druge zemlje ukoliko su te zemlje direktno